Opštinsko takmičenje školaraca u košarci u okviru projekta Školski sport započeo je uz veliku zainteresovanost učenika i nastavnika. Projekat koji organizuje Beogradska asocijacija za školski sport u saradnji sa lokalnim samoupravama ima za cilj promociju sporta među mladima, razvoj timskog duha i posticanje zdravog načina života. Među najboljima su se istakli učenici osnovne škole Dule Karaklajić, koji su u konkurenciji i dečaka i devojčica 7. i 8. razreda osvojili prvo mesto. Njihov timski rad, posvećenost i veština na terenu doprinali su tome da se izdvoje kao najbolji u opštini. Juče se organizovalo takmičenje u osnovnim školama u gradu Lazarevcu u košarci za osnovne škole. 7. i 8. razrede su učešće uzele gradske škole iz grada Lazarevca. Prvo mesto su u ženskoj i u muškoj konkurenciji osvojili Dulova škola. U konkurenciji u košarci kod dečaka bila je veća konkurencija zato što je učestvovalo 4-5 timova, a u ženskoj je bilo samo 2 tima, gde je takođe Dulova škola uzela prvo mesto i njih sad u narednom periodu očekuje takmičenje na gradu Beogradu, gde oni idu da se dalje takmiče u košarci u tim sportovima što su ovde zabeležili prvo mesto. Takmičenje u atletici okupilo je veliki broj dece koji su se nadmetala u disciplinama poput štafete, trka na 400 i 200 metara. Učenici osnovnih i srednjih škola imaće priliku da se pokažu i u drugim sportskim disciplinama, među kojima su odbojka, rukomet i fucal, čime se dodatno promoviše školski sport i zdrav način života. U narednom periodu u budućnosti organizujemo odbojku, rukomet i fucal. To su sportovi koji će se takođe održavati u sportskom centru Lazarevac. Imamo srednje škole, osnovne škole, 5. i 6. razred, osnovne škole, 7. i 8. razred, gde će se takođe takmičiti devojčice i dečaci. Naravno, da se osvrnemo na neki pređašnji period, naše devojčice od odbojkašice su godinama bile prve u gradu Beogradu, su zabeležile dobre rezultate, što je za tako jedan grad poput Lazarevca velika čast. Zahvaljujući projektu Školski sport, uspeh ovih mladih sportista postao inspiracija za sve učenike koji žele da se bave sportom i razvijaju svoje talente. Škole aktivno podržavaju svoje đake, pružajući im potrebne resurse i motivaciju za učestvovanje u takmičenjima. Atmosfera na tribinama dodatno doprinosi sportskom duhu, navijači strastveno podržavaju svoje ekipe, stvarajući pozitivnu energiju koja podstiče timski duh i sportsko rivalstvo, zaključio je Marko Radosavljević, koordinator školskog sporta ispred grada Beograda za opštinu Lazarevac. Pošto ta deca koja se bave tim školskim sportom uglavnom treniraju u nekim od klubova, svakako to je veliko nadmetanje i oni, sama škola prihvata to kao veliku odgovornost. Dođe dosta drugih đaka koji podržavaju te takmičare i bude baš lepa atmosfera na utakmicama, na samim utakmicama. Pošto sam ja i trener u odbojkaškom klubu Železniča Lajkovac, nije toliki odziv publike na tim utakmicama mlađe kategorije, a koliki je odziv u tom školskom sportu. Bukvalno dođe cela škola, to je baš bude lepo navijanje, lepa sala, kvalitetne utakmice i bude zanimljivo jako. Tom prilikom izrazio je zahvalnost predstavnicima Beogradske asocijacije za školski sport, gradskoj opštini Lazarevac kao i svojim kolegama čija podrška i pomoć u organizaciji takmičenja čini ovakve sportske manifestacije mogućim.